Članovi Vranjskog šafa do sada su bili učesnici, ali i inicijatori brojnih radionica animiranog filma u Srbiji i inostranstvu. Pre dve nedelje poziv za učešće stigao je i iz Bosne i Hercegovine. Oni će u okolini Sarajeva organizovati kamp čiji je slogan Koračemo zajedno. I u sklopu tog kampa koji traje 10 dana, šaf će uzeti učešće 2 dana. Održit ćemo isto na tu temu Koračemo zajedno jedan animirani film. Dva voditelja radionice iz Vranja krenut će put Sarajeva. Kažu da neće imati posebne pripreme, već će poneti samo neophodan materijal i kreativnost. Inače, ovih dana deca članove šafa slobodno vreme uveliko provode crtajući. Sem što završavaju filmove iz ove godine, pripremaju se za važno dešavanje krajem avgusta. Ujedno i učesnici su u pripremi realizacije internacionalne 10. jubilarne radionice dečijeg animiranog filma, koje će biti od 22. do 28. avgusta. I uglavnom sva deca koja su zainteresovana za učešće, oni će biti učesnici, mislim naši iz odavde iz šafa. Očekuje se da internacionalna radionica u okviru Zlatnog puža ove godine okupi goste iz 10 zemalja.